Otac ministra Gordana Grlića Radmana bio je komunistički direktor koji se u privatizaciji dokopao te tvrtke. I onda imamo sad situaciju da je ta tvrtka monopolist, a da ima javne ovlasti. Dakle, to je nešto što je po nama neodrživo i nešto što se svakako mora mijenjati i sigurno će se to pitanje sutra otvoriti.